Zbog najavljenih visokih temperatura, najosjetljivija voćna vrsta u ovom periodu je breskva. Zbog viših temperatura krenut će, najvjerovatnije krenulo je bubrenje pupoljaka. I prvi tretmani su kada se pojavi zelena tačka, tada vršimo suzbijanje prouzrokovača Tafrina deformans koja prouzrokuje bolesti kovrževosti lista, i startujemo sa bakarnim preparatima i naravno na bazi ditianona, da li je to alkoban, diziran, ako ima neko starog cirama, i da se znači vrši do nedelje da se izvrši prskanje bresaka. Ako drugi voćni vrska ćemo sačekati još malo da se završe rezidba, kruška, jabuka, šljiva, i za to ima vremena, pa ćemo tretmane raditi, znači sa praćenjem dnevnih temperatura.